Najutre rano budze premenljivo pohmarene za slabim diždom s času na čas. Prezdenj budze ceplo i slunečno za skus hmarami. Ranša temperatura budze od 11 po 13, a najviša dnjova od 21 po 24 stupnji. Na stredu budze ceplo i slunečno za zmalu abo umirenu pohmarenoscu. Dnjova temperatura budze od 22 po 26 stupnji. Na štvartog tiž budze ceplo i slunečno za maksimalnu temperaturu od 22 po 27 stupnji. Koncom dnja možljivi Ližd i zapori zo z Himenjom. Na pijaok budze premeljivo, na 5jaok buze premelijiva chvilja zo zliždďom i zaporami.